Zvanično Moskva tvrdi, nikome ne pretimo nuklearnim oružjem, ali Vašingtonu to ne odgovara. Sjedinjene Američke Države optužuju Rusiju da bi mogla da upotrebi nuklearno oružje u Ukrajini da bi zaplašila je sobstveno stanovništvo, pri čemu Rusija ni jednom nije pretila nikakvim nuklearnim oružjem, nego je naprotiv, upozoravala sve na moguće neodgovorne korake, izjavila je portparolka Ministarstva inostranih poslova Rusije Marija Zaharova. Stalno optužujući Rusiju da bi navodno mogla da upotrebi nuklearno oružje u Ukrajini, Amerikanci ostvaruju čitav niz ciljeva, a jedan je očigledan da zaplaše sobstveno stanovništvo, napisala je Zaharova. Prema njenim rečima, Rusija nijednom nije pretjela nikakvim atomskim naoružanjem i ne samo to, nego je i stalno upozoravala sve strane na slične neodgovorne korake što ne odgovara Vašingtonu. Zaharova je dodala da Sjedinjene Američke Države sistematski pokušavaju da proizvode lažne vesti o tome da šef ruske diplomatije Sergej Lavrov preti upotrebom oružja za masovno uništenje. Nije im uspelo, lažne vesti su operativno osporene, naglasila je Zaharova. A reakcija Rusije na članstvo Finske i Švedske u NATO pakt će na vojnom planu biti srazmjera prisustvu NATO-a na teritorijama tih zemalja, izjavila je predsjednica Saveta Federacije Rusije Valentina Matvijenko. Pre svega, u vojnom planu će reakcija Rusije biti srazmerna i adekvatna prisustvu NATO na teritorijima te dve države i u odnosu na to koje će vrste naoružanja biti raspoređene, ali sam sigurna da će bezbednost Rusije biti osigurana, rekla je ona. Matvijenko je navela da će članstvo ovih zemalja u NATO negativno uticati na političko stanje Evrope, da neće povećati njenu stabilnost. Prema njenim rečima, ranije su Švedska i Finska bile neutralne i svi su cenili takvu poziciju. Predsjednica Saveta Federacije Rusije smatra da odluka Švedske i Finske nije suverena, već je doneta pod pritiskom kolektivnog zapada, pre svega Sjedinjenih Američkih Država i NATO-a. Po tako ozbiljnom, suštinskom pitanju, čak se nije smatralo neophodnim da se održi referendum i da se traži mišljenje građana ovih zemalja, dodala je ona. Matvijenko smatra da rješenje nije suvereno i zato što za to nije bilo razloga, ništa nije ugrožavalo ni Finsku ni Švedsku. Ona je istakla da ne zna šta će sada biti sa tim zemljama i kako će ih zombirati, kao i da takva odluka može dovesti do smanjenog obima saradnje Rusije sa tim zemljama. Mislim da će šansa za nastavak dijaloga biti kada završimo specijalnu vojnu operaciju. Nisam ni za trenutak sumnjala da će ona biti uspješno završena i naravno, glavni cilj ove operacije je eliminisanje opasnosti po bezbednost Rusije sa teritorije Ukrajine, koji je kolektivni zapad pretvorio u bazu za borbu protiv naše zemlje. Danas je već očigledno da će svet biti drugačiji, rekla je ona. Matvijenko je navela da je Rusija, kao i uvek, otvorena za dijalog, ali na osnovi međunarodnog prava i međusobnog uvažavanja, a ne po pravilima koje je neko smislio. Rusija je spremna za dijalog koji će omogućiti jednaku, nedeljivu i univerzalnu sigurnost na evropskom kontinentu. Prema informacijama Matvijenko, kolektivni zapad se suprotstavlja Rusiji. Kasno je u uslovima informativnog ekonomskog rata i rusofobne histerije govoriti o nekom pravcu, rekla je ona i dodala da je potrebno da kolektivni zapad odustane od glavnog, a to je da prekine svoju politiku obuzdavanja Rusije i hibridnog rata protiv nje. Finska i Švedska razmatraju mogućnost da odustanu od višegodišnje neutralnosti i da stupe u NATO zbog ruske specijalne vojne operacije u Ukrajini. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg je rekao da će NATO rado vidjeti Finsku i Švedsku u svojim redovima i da će im omogućiti brzo stupanje u savez. S tim u vezi, Ministarstvo spoljnih poslova Rusije saopštilo je da će Moskva morati da preduzme uzvratne mere kako vojno-tehničke, tako i drugog karaktera, kako bi nivelisala pretnje njenoj nacionalnoj bezbednosti u slučaju ulaska Finske u sastav Severnoatlantske alijanse. Ambasadori Švedske i Finske predali su jutros generalnom sekretaru NATO-a Jensu Stoltenbergu zahteve za stupanje u alijansu. Međutim, Turska je blokirala početak pregovora o pristupanju Finske i Švedske u NATO, javio je DPA pozivajući se na izvore u organizaciji. A prognoze iz Rusije su sledeće: glad počinje već na jesen. Pomoćnik predsjednika Rusije Maksim Oreškin predviđa početak globalne gladi krajem 2022. godine. Važno je da u uslovima, na primjer globalne gladi koja će se desiti na jesen, do kraja ove godine u svijetu Rusija ne nastrada da u potpunosti bude obezbeđena hranom, rekao je pomoćnik predsjednika Rusije.
Glavni razlog globalne gladi, po mišljenju Reškina, biće rast cena pšenice na svetskom tržištu kao posljedica neodgovorne monetarne politike Sjedinjenih Američkih Država. U stvari, to što sada Sjedinjene Američke Države pokušavaju da naprave sa Ukrajinom da izvezu zalihe pšenice koje postoje u Ukrajinu u svoju korist, još jedan je korak koji osuđuje Ukrajinu na ozbiljne humanitarne probleme, a svet na velike probleme sa glađu, smatra on. Oko 60% rasta cena pšenice, po ocenama pomoćnika ruskog predsjednika, posljedica je štampanja dolara tokom pandemije. Vladimir Putin razume da ti problemi mogu dotaći Rusiju. Rusija se još od kraja prošle godine aktivno sprema za globalnu glad, rekao je Oreškin. Rusija proizvodi dovoljno pšenice za svoje potrebe i većinu prehrambenih proizvoda. A Turska ne može da prekine odnose sa Rusijom, da prekine ruski gas, to je strateško pitanje, rekao je predsjednik zemlje Recep Tayyip Erdogan. Imamo kontakte sa obe strane, Rusijom i Ukrajinom. Sa Rusijom imamo projekat atomske centrale Akuju. Naredne godine ćemo završiti taj projekat, otvorit ćemo ga. To je za nas veoma ozbiljan izvor. Dobijamo 50% gasa iz Rusije. To je za nas strateško pitanje. To su za nas strateški odnosi. Ne možemo odustati od njih. Ne možemo ih prekinuti, rekao je Erdogan na susretu sa predstavnicima turske omladine u Ankari. Mi vodimo uravnoteženu politiku i prema Rusiji i prema Ukrajini. Nemamo nameru da prekidamo kontakte ni sa Putinom, niti sa Zelenskim, dodaje turski lider. Prema njegovim rečima, on namjerava da nastavi telefonsku diplomatiju sa Putinom i Zelenskim o situaciji u Ukrajini. A Rusija proteruje 5 portugalskih diplomata, saopštilo Ministarstvo inostranih poslova Rusije. Ambasador Portugalije pozvan je u rusko Ministarstvo inostranih poslova, gdje mu je bio uručen protest zbog proterivanja 10 ruskih diplomata. Portugalske diplomate imaju 14 dana da napuste Rusiju. A zvanično Finska tvrdi, na našoj teritoriji neće biti nuklearnog oružja. Pitanje raspoređivanja u Finskoj baze i nuklearnog oružja NATO-a neće biti tema razgovora. Nakon stupanja zemlje u alijansu, saopštila je finska premijerka Sanna Marin. To nije tema razgovora, istakla je ona u intervjuu. Prema rečima Marinove, sve zavisi od nacionalnih odluka zemlje. Niko ne može da nametne Finskoj nešto što narod neće. Ona je sigurna da nakon što zemlja uđe u NATO, Finska će sačuvati status posrednika u međunarodnim procesima, čime se odlikovala dok je bila neutralna. Ulazak zemlje u NATO predstavljaće akt mira, a ne objave rata, dodala je Marinova. Mi smo ratovali sa našim susjedima, sa Rusijom u prošlosti i sa njima imamo složenu istoriju. Napravili smo ovaj izbor kako bismo zaštitili našu naciju i našu decu, istakla je finska premijerka. Sa Turskom, koja se protivi ulasku Finske i Švedske u NATO, treba razgovarati, zaključila je političarka.